Mihajlo Vukić, jedan od organizatora festivala, je rekao da je riječ o nekomercijalnom memorijalnom festivalu posvećenom umjetniku koji je obilježio kulturnu scenu Prijedora i regiona. Prvo veče festivala ulazi besplatan, svirat će grupe iz regije. Festival će otvoriti bend Bećari, tu ćemo ja i Šone pomoći. Svirat ćemo pjesme Tatu. Poslije toga, sljedeće večer festivala, ulaz se plaća 5 maraka, to je neka simbolična cijena, čisto da naučimo naše Prijedorčane da plaćaju karte, pošto to inače nije praksa u ovom gradu. Čeka nas sjajan program. Znači, tačno u 9 sati počet će Vasil Hadžimanov sa svojim sjajnim bendom. Molio bih publiku da dođe na vrijeme. U prostoru Ljetne bašte Prijedor 17. i 18. augusta održat će se muzički festival Ša Fest, koji je posvećen prerano preminulom muzičaru, slikaru, svestranom umjetniku Daliboru Popoviću Mikši iz prijedorskog benda Tatu. Grad Prijedor je prepoznao ovo ne samo kao manifestaciju koja ima memorialni karakter, nego kao veoma važnu kulturološku manifestaciju koja će nadopuniti mozaik kulturnih događanja u Prijedoru na jedan specifičan način, usmjeren ka jednoj posebnoj ciljnoj grupi mladih ljudi u Prijedoru. Kada je grupa entuzijasta prije 18 godina krenula sa horskim napjevavanjem, nisu oni tad ni mislili da će za 18 godina to postati jedan prestižni međunarodni festival. U ovoj vašoj djelatnosti osjetimo da ima jezgro koje bi se moglo razviti u jednu dobru manifestaciju koja je mogla postati od gradskog interesa. Festival se održava dvije večeri, a osim muzičkih nastupa, bit će organizovan poseban program koji će obuhvatiti izložbu Mikšin slika, projekcije tematskih filmova uz zanimljive nagrade za publiku. Mislim da je dobra žurka u stvari najbolji način da se zahvalimo Mikše i da se svi lijepo i dobro provedemo i ponesemo kući taj neki lijep utisak o cijeloj manifestaciji, za koju se nadam i ovako držim je palčeve da će postati tradicionalna i da će u stvari postati simbol ovog kraja na isti način na koji je Exit postao simbol Novog Sada ili Sarajevo Film Festival Sarajeva ili In Music Zagreba. U toku oba dana publici će se predstaviti neka od najpoznatijih imena muzičke scene regiona poput Vasil Hadžimanov benda, Artan Lili i Straight Jackin, kao i lokalni bendovi Sopot i The Bow.